Kandreva, Banega, Eder, tu je Piton, Eder da vidimo šta je smislio, vrlo dobar centar šut Eder, evo gola. Na isteku 12. minuta Inter stiže do pobedak šesti evropski. Vidjet ćemo još jednom. Lepo je povuka ovdje Icardi na prvu stativu, ali opet. Perfektna asistencija Edera. Pogledajte Icardija kako se vrlo lukavo kreće, kako traži prostor između dva centralna beka Hapoela. Kandreva, Banega, Eder. Dobra cirkulacija lopte futbalera Intera u ovoj akciji, evo i Brozovića. Brozović bi mogao i da šutira, to i radi, 2-0. Vrlo lepa akcija Intera u 25. minutu. Svetovi put u ovoj utakmici, Goreš mora da vadi lopte iz mreže. Pogledajte još jednom kako je sve to izgledalo u prethodnoj akciji. Lep dupe pas, razmenili su. Banega i Eder, potom u čitavoj priči je bio i Brozović. Uz pomoć stative lopta završava u Gorešovoj mreži i to je 2-0 za Nero Azure. Super inteligentan potez Marse. Piton. Radi centrira, dosta dobro, 2-1 je! Lucio Maranhão, 58 minut, vraća se Hapoel. Maranhão, 28-godišnji Brazilac, postiže debitantski gol u Ligi Evrope. To preuzima futbalera Nadija. Nemoćan je tamo pred golom. Ovo su neke Interove stare bolje.